Produkcija Skordisk vam predstavlja biografije ličnosti koje su obeležile istoriju Beograda. 100 senki nad Beogradom. Autor Aleksandar Diklić. Priča o Mehmedu IV. Mehmed IV. Je rođen januara 1642. godine u Istanbulu. Otac mu beše sultan Ibrahim, a majka sultanija Turhan Hatisa, uz koju je tata imao još bar pet zvaničnih žena. Hafisa, rodom Ukrajinka, pravoslavne vere, odgajala je sina, a opismenjeni mladić vremenom postaje briljantan jahač, vešt sa oružjem i neprevaziđen u poteri. Stoga Mehmed kasnije, pored carske titule, dobija i nadimak lovac. Vladavinu svakog vladara prilično opredeljuje i očev životni put, u čemu Mehmed nije imao naročite sreće, jer mu otac Ibrahim beše samo izolovan čovek, koji je osjećao manijakalni strah da će biti otrovan. Nesposoban da vrši vladarske dužnosti, tešio se haremskim uživanjima, a da uvek bude zabavljen, brinula je baš Mehmedova majka. Ibrahim nije bio normalan čovek, što dokazuje podatak da je na dojavu da je neka od konkubina imala vezu sa slugom, naredio da se podavi 280 haremskih lepotica. I sam Ibrahim je ubrzo smaknut, avgusta 1648. a na tron je postavljen sedmogodišnji Mehmed IV. Bio je 8. avgust iste godine, a Mehmed će vladati 39 leta. Interesantno, takođe do 8. avgusta 1687. Za razliku od oca, mladić beše sklon literaturi, uzdržan i religiozan, a da bi odbegao svakog vida očevog ludila, izričito je zabranio alkohol i svaki vid raskalašnosti. Uzdigao je posrnulo carstvo, vraćao teritorije i moć zapuštene imperije. Mehmed je kao sultan vodio i nevidljivi rat protiv dvorskih klanova, haremskih intriga i spletki. Mehmed IV. Započinje niz ratova, osvaja Krit, Venecija sultanu prepušta morske puteve i trgovinu na Egeju, a sličnu sudbinu doživljavaju i Transilvanija i Poljska. Njegov dalji ratnički život dovešće ga u neraskidivu istorijsku vezu sa Beogradom. Ideja o velikom ratu sa Zapadom, interesantno, nije bila Mehmedova, već je on, navodno, prihvatio zahtev da pomogne mađarskim pobunjenicima protiv Bečkog dvora. Sultan objavljuje rat Austriji. Put ka cilju vodio je preko Beograda, a sultan angažuje zapanjujuću ljudsku silu od 250.000 ljudi. Mesto glavnokomandujućeg poverio je prekaljenom ratniku, velikom veziru Kara Mustafi, a kako ćemo uvideti, Mehmed IV. Će postati onaj sultan na kojem su se slomila kola grandiozne osmanske carevine. Maj 1683. Mehmed IV. I Kara Mustafa su u Beogradu u društvu četvrt miliona vojnika. Samo u mašti možemo da zamislimo ovakvu scenu. Armada je ubrzo krenula put Austrije. Dok je trajala osmanska opsada Beča, Mehmed IV. Je, kažu hroničari, provodio lepe dane u Beogradu, baveći se lovom i dvorskim uživanjem. Njegova namera je bila da sačeka povoljne vesti, ne bi li zatim poveo napad u pravcu Mađarske, Moldavije i Poljske. Sultan je u Beogradu podigao prigodan dvorac, a u zdanju je obavljao državničke poslove.
Vest koju je očekivao nikada nije stigla, a umjesto nje stigla je ona o strahovitom porazu njegovih trupa, uz obaveštenje da desetkovana vojska gmiže ka Beogradu. Gubitnik Kara Mustafa u Beogradu nije zatekao sultana, jer se ovaj razjaren vratio u Jedrene. Mudri Mehmed je dobro znao šta znači poraz pod zidinama Beča. Kara Mustafa u Beogradu u zalud ubija trojicu paša, jer je ubrzo i on, po nalogu sultana, u samom gradu zadavljen. Tragikomičan je podatak da je mladom dželatu dobacio: momče, proveri da li je taj čvor dobro vezan. Vezirova glava je na srebrnom tanjiru poslata Mehmedu na uvid, a telo Kara Mustafino je sahranjeno u džamiji, koju je sazdao pre polaska na Beč i koja se nalazila na početku današnje ulice Cara Dušana. Zanimljivo je da je na Kalemegdanu dugo postojao spomenik posvećen Kara Mustafi, pa ipak obeležje je vremenom premešteno u Tursku. Od neuspešnog pohoda na Beč, Osmanska imperija više nikada neće biti sila u napadanju, već carstvo u propadanju, čije se granice sve više pomeraju ka jugu. Ni sultan Mehmed nije izbjegao posljedice grandioznog poraza. Napadajući Beč, on je nesvesno ujedinio brojne hrišćanske države u Svetu ligu, koja će u narednoj deceniji odneti desetine pobjeda nad Osmanlijama. Ironično ili ne, najslavnija od svih bit će bitka za Beograd, koja će se odigrati 1688. godine, tačno 5 godina od vremena kada je sultan Mehmed ovde boravio sa 250.000 vojnika. Sultan, lovac, kratkotrajni stanovnik grada Beograda, svrgnut je 1687. godine i stavljen je u kućni pritvor dvorca Topkapi. Bilo mu je dozvoljeno da zadrži svega 2 konkubine i da povremeno napušta dvorac. Svrgnuti Mehmed je preminuo u dvoru u Jedrenu januara 1693. godine. Sahranjen je pored svoje majke Turhan Hadise u istambulskoj Jeni, odnosno Novoj džamiji, gde će kasnije biti položena tela još petorice sultana. Nad Beogradom lebdi senka imperatora, posljednjeg sultana koji je sanjao bogatstvo Beča, Pariza i Ruana. Mehmed IV. Je živeo od januara do januara, čitavu 51 godinu. Vreme koje je sultan proveo u Beogradu verovatno behu posljednji bezbrižni dani njegove vladavine.